Još jedna uspješno ostvarena saradnja između Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru i Birmingham City univerziteta u Velikoj Britaniji. Na početku saradnje studenti prve i druge godine anglistike Internacionalnog univerziteta imali su priliku da čuju nešto više o istoriji i pisanju u elizabetanskom periodu. Radili smo englesku renesansu i pričali smo o Šekspiru. Evo, centrali smo Glob, to su studenti centrali Glob teatar, kako je nastao i gledali smo vezu, društvenu kulturnu vezu, koja je utjecala na razvoj i na način kao literaturu u svetu. Obostrano zadovoljstvo ističu studenti koji su imali priliku slušati predavanje, tako i profesor, njihovom aktivnošću i učešćem u toku predavanja. A studenti su jako dobri, odlična pitanja postavljaju, a što me povodno iznenadilo je nivo engleskog jezika. Tako da sam preporučio da sad posle ovoga sljedeće mora dođu u London. I sad ću oni da pišu, da traže da ih fakultet pošalju u London. Zato što stvarno su fenomenalne. Sa sljedeće njivo mora bude samo London, ne možeš drugo. Ovo je najbolji način za dalju saradnju, jer ovakvim predavanjima upoznajemo studente kao i cjelokupan rad ovog univerziteta, što će buduće projekte učiniti još uspješnijim, kaže profesor Đunđerović.